Evo 14. maja druženje Veroslav kod Korida. 14. maj druženje, veliko druženje, pravo društvo. Prostor od 14. maja. Jer Medonje pobjedio. Ima sada posljedne borbe Savić, Pivolić i Hrenić, Faruk, pa onda je Hamza sa Golovićem. Odane, čujemo sadane, dobar ti je Medonja, dobro ga hraniš, dobro ga paziš. Pogleda rogova isto kantarske kuke. Dane, roge.